U okviru bogatog programa obeležavanja Dana grada u galeriji Multimedijalnog centra otvorena je godišnja izložba Sančačkog likovnog udruženja likovnih umetnika. Izložbu je otvorio akademski slikar i predsednik ovog udruženja Ervin Ćatović, a otvaranju su osim autora prisustvovali i ljubitelji umetnosti, predstavnici grada Novog Pazara i brojni predstavnici javnog i kulturnog života. Izloženi su radovi 25 autora, članova Sančačkog udruženja likovnih umetnika, koji se ovog puta predstavljaju sa srednjim galerijskim formatom, različitim poetikama, senzibilitetom i umjetničkim stilovima, koji zajednički predstavljaju aktuelno likovno stvaralaštvo i opšta savremena umjetnička stremljenja u Sandžaku i regionu. Otvaranje ovog projekta smo bazirali baš na dan rođenja Novog Pazara. Projekat je zasnovan, ne bi li pokušali da oplemenimo svečanost samog rođendana našega grada i da svojim prisustvom naše umetnosti, pokažemo da je umetnost inače jedan od najreprezentativnijih segmenata kulture i reprezent tradicije jednog naroda. Kad kažem godišnja izložba, moram napomenuti da ona nije samo i u startu zamišljena da bude u našem prostoru Novog Pazara, već da ona može biti reprezentovana i šire. Tako da već sljedeći mjesec imamo projekat izložbu koja će biti reprezentovana u paviljonu Cvijete Zuzorić u Beogradu i u septembru mjesecu u Sarajevu, već tradicionalna razmena i saradnja sa Vijećnicom, sa jednim vrlo respektabilnim i eminentnim prostorom. Nadam se ne samo u federaciji, nego i šire. Predstavnici Sandžačkog udruženja likovnih umjetnika ovom prilikom uručili su i zahvalnicu gradonačelniku Novog Pazara, Nihatu Biševcu, ali i direktoru kulturnog centra Huseinu Memiću za podršku u dosadašnjem radu. Osim grada i kulturnog centra, konstantnu podršku u radu godinama unazad pruža i Ministarstvo kulture Republike Srbije, ali i Bošnjačko nacionalno vijeće, rečeno je na otvaranju.